Pozdravi iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Vozače u toku dana očekuje pretežno oblačno vreme, mestimično sa kišom, a na visokim planinama i sa snegom. Na pojedinim deonicama promena vremena donosi i vlažne kolovoze, što će uticati na bezbedno odvijanje saobraćaja jer je zaustavni put duži, a vidljivost može biti smanjena. Zato skrećemo pažnju vozačima da ne ulaze u rizična preticanja i da poštuju sve zakonske propise. Prema informacijama javnog preduzeća Putevi Srbije, na naplatnim rampama prolazi se bez čekanja, a iz istog preduzeća nas podsjećaju na aktualne radove zbog kojih je na pojedinim deonicama izmenjen režim odvijanja saobraćaja. Zbog radova na delu autoputa između Jagodine i Ćuprije, na mostu preko reke Lugomir za saobraćaj su zatvorene po dve trake. Slično i na mostu preko Južne Morave od petlje Niš-Jug do petlje Merošina, gde se izvode radovi na pojačanom održavanju. Radova ima i na autoputu E80 na deonici između petlje Pirot-Zapad i Pirot-Istok u zoni tunela Sarlah ka Dimitrovgradu, zbog kojih će do 9. aprila biti zatvorene vozna i zaustavna traka. Danas će od 8.30 do 17.30 zbog radova na ugradnji putno-meteorološke stanice na deonici puta Bajmok-Svetozar-Miletić u mestu Aleksa Šantić za saobraćaj biti zauzeta jedna traka u smeru od Sombora ka Subotici, kada će se vozila neizmenično propuštati. Do kraja marta produženi su radovi na deonici Batajnica-Stara Pazova. U toku radova saobraćaj se odvija jednosmerno neizmeničnim propuštanjem. Obustava saobraćaja očekuje vozači na deonici Brežlje-Divčibare, gde se koristi obilazni put preko Valjeva i Kaone. Prema podacima Uprave granične policije na našim graničnim prelazima nema dužih zadržavanja, dok su na teretnim neizlaznim terminalima ka Hrvatskoj i Mađarskoj uglavnom duga. Na kraju podsjećamo da na našem sajtu omss.org.rs u 16. izdanju digitalnog magazina Automoto Revije namenjenog svim vozačima možete besplatno pročitati veliki broj zanimljivih, interesantnih i korisnih tekstova. Vozačima srećan put!